Napoli Junior. Po pitanju sport, možda radi da otvori samo jednu majicu da vide, znači to je majica koju smo radili za ovu priliku, to je znak škole i namjerno smo zlatnim stolima za šampione za koji su li nazvi škole i opet nešto što će koristiti, a opet sa znakom škole da nas prezentuju, je sportski ranac. Najbolji junior Pirota, učenik ekonomske škole, Lazar Golubović, on danas nije sa nama na takmičenju, on će biti nagrađen kad bude se vratio sa titulom. Srbije